لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Družimo i drago mi je po prvi put sam sa vama, ugodno se osjećam, dijelim prelijepe trenutke koje ću inšallah sigurno prenijeti svoje braće dole u Bosni, vjerujući da će moj dolazak inšallah dati nekog učinka. To mi je nije bio da dođem ovdje da podijelim sa vama sate, minute, bratske savjete, sugestije, kako bi inšallah ta'ala zajednički popravili svoje stanje. Jer u istinu Kur'an, Allah subhanahu wa ta'ala spušta i on je riječ. Kaže, malo kaže, to strane više kaj priče. I nikad osta priče. Jer je Allah stvorio čovjeka, dao mu uši, preko kojeg organa dolaze riječi do srca. Ha? Uši su taj kanal, taj most do srca. I Kur'an i Kerim Allah spušta da ostane kao nadnaravna pojava muadžiza do sudnjega dana. Izazov, dokaz, vodilja, uputa. Lijepa topla riječ. Riječ. Tako da, teorija dosta nam je više priče, ono, ili dersova, ili nasijata. Ajde nešto radi. Nije ispravno. Jer nasijati riječ ima svoje mjesto. A rad za dobrobit tebe, tvog dunjaluka, tvog ahireta je skroz nešto drugo. Ne možemo pomiješati šartove i ruknove. Ne možemo reći dosta nam je više abdest, ajmo klanjati. Tako? Abdest ima svoje mjesto. Da bi namaz bio potpunjen, jedno od šartova namaza je abdest. Ajmo abdestit, onda klanjati namaz. Hajmo se nasihati, biti jedan drugom ogledalo, kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, vjernik je vjernik ogledalo. Pa da uistinu zajednički, inšallahu ta'ala, plovimo u Nuhovoj lađi, kako bi se spasili od onoga što Allah subhanahu wa ta'ala jasno govori u njegovoj knjizi, da onaj ko skrene se njegovog puta. Fa inna lahu ma'ishatan danka, ونحشره يوم القيامة أعمى. Da će Allah mu dati težak život na ovom svijetu, a na sudnjemu danu će ga slijepo preživjeti. Samo zbog toga što je bio slijep za uputom na dunjalu. Moja večerašnja tema i ono što bih volio sa vama da podijelim jeste ono što često ljudi, taj faktor jedan u našem životu, stalni, jedna negativa stala, koju je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio određeno. Kadra. Kada se desilo stvaranjem Adema alaihi salatu wasalam, desilo se, znači, tu su dešavanja bila. Allah naređuje seđdu Adem. Svi meleci čini se seđdu, Iblis odbi. Tim činom posta odmetnik. I Allah ga ostavlja do sudnjega dana da ima udjela u došaptavanju ljudskom rodu, kako bi ljudima bio ostavljen izazov. Da li će ostati na pravom putu, da li će ostati na onome elestu bi rabbikum, qalu bela, kada je Allah upitao, zar ja nisam vaš gospodar, pa su odgovorili sinovi Adamovi, mi smo svi odgovorili da gospod. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u svojoj časnoj knjizi Kur'an i Kerimu, inna šeitane lakum aduun. Uistinu je šeitan vaš neprijatelj. Fettehidhuhu aduha.
I vi ga kao takvog smatrajte. Nema, braćo moja, poštovana i plemenite sestre, stvorenja, koji više želi zlo ljudskom narodu, sinovima Ademovim, od Iblisa, a u isto vrijeme nema tog stvorenja do njega kojeg ljudi više slušaju i žele da ga čuju. Alkoholčar zna da mu alkohol šteti. Drogerar zna da će ga na kraju droga uništiti. Na svakom paklu cigareta piše cigare ubijaju. Širi se zakon u zapadnim zemljama gdje ne može se više izdavati kutija cigareta osim sa slikovitim primjerima šta je sve uradila na nogama, na rukama, na usnama, na očima ljudima zbog toga što su koristili to zlo. Ali ipak ljudi neće se odozvati. Slušaju šeitana i dalje. To je čudno. Zbog toga ja bih volio da večeras zastanemo na ovoj temi. Da vidimo šta to šeitan može da, u čemu ima udjela u našem životu. Da li može da nam naredi? Da krenemo od toga. Da li može šeitan doći čovjeku i reći uradi ovo, ja ti naređujem i ti moraš da uradiš. Vakale šeitanu lemma kodil amr. Allah kaže u Kur'anu Kerim. I reći će šeitan, šeitan će držati braćo moje i sestre u džehennemu kada Allah subhanahu wa ta'ala ga baci u džehennem. Održat će hutbu, govor. Vakale šeitanu lemma kodil amr. Kada se sve završi. Kada nema više povratka. Tada će jedna lica biti radosna, radovat će se, druga će biti tužna. Žalit će za svakim danom koja je potrošila na ovom svijetu, koliko da vama. Inna Allahe wa'adakum wa'ad al-haq. Allah vam je obećanje dao. Wa wa'adtukum fa ahleftukum. Allah vam je obećanje dao i potvrdio je. Istinito je to obećanje. A ja sam vam obećavao, pa sam vas iznevjerio. وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي. Evo ovdje, ovo nas zanima sad. Kaže, ja nad vama nisam nikakvu moć imao, nikakav sultan vlast, da sam vam mogao da naredim. Osim što sam vas pozivao, bio uporan. I vi ste mi se odazivali. Ovaj kuranski ajet nedvojbeno govori o tome da šeitan nema nad nama vlasti. I da ono što mu je Allah ostavio naspram ljudskog roda je da samo došaptava. Da čini vesvese kao što je na arapskom jeziku došlo. Međutim, ipak pored toga ljudi spušta i sebe na nivo da slušaju svog otvorenog neprijatelja. Jer Allah kada je rekao inna šeitana lekum aduun, rekao je Adamu alejhi salatu vesselam pripazi se ovoga, pogledaj, nije ti učinio seždu, ja sam mu naredio, odbio je moju naredbu, čuvaj ga se ti i tvoji potomci, otvoreni vam je neprijatelj. Šeitan je otvoren neprijatelj ljudskoj vrsti i opet pored toga ljudi zanemarivaju tu opciju. Mi često u svojim životima zanemarimo tu opciju da šeitan je tu. Da nam stalno vesvese čini. I da stalno izmišlja nove stepene na koji način da sa nama djeluje. Kako da nas zavede. Gleda u naše imansko stanje. Rengen stalno nas studira. Dođe mladić i djevojka, prije nego se pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala, bili su fanovi, ono, fajn su bili. Voli svako raje i voli, super su. Došli tobe, vratili se Allahu, svi su krenuli protiv njih. Njihovo društvo, da, šta si to uradio? Pogledaj kakav si. Dojuče si bio super, bio si zabavan.
ti si bila cool, pila si, drogirala se, izlazila si kad si tjela, u dva ujutru se vraćala kući, niko te nije pitao, ni zašto. Šta ti bi odjedno? Ne piješ više, ne drogiraš se, ne izlaziš u diskoteke da mlatiš glavom izbezumljena. Šta se desi s tobom? Odjednom se društvo okreće protiv tebe jer si ti normalan. Mislite da u tome šeitan nema udjela? Allah subhanahu wa ta'ala kaže: واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الاموال والاولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان الا غرورا. Kaže Allah, ne naruđujući šeitanu, nego govori mu ono što on će već da radi ljudskom rodu. Kaže, upotrijebi protiv njih koliko god možeš od svoje snage, od svoga govora, od svojih konjanika i pješadije. Šeitan ima svoje konjanike, ima svoju vojsku, ima svoje pješadije. Od ljudi i od džina. Znajući da ima šeitana ljudskog roda i da ima šeitana džinskog roda. Tako da šeitan, kada jedan mladić, kada jedno dijete, kada jedan brat musliman spozna vjeru, kada jedna muslimanka donese nijet, odluku da stavi hidžab, čuvajući svoju čast, svoj iman, svoju vjeru, šeitan pokreće vojske protiv njih, od ljudi, od džina. I to je normalno od njega da pokreće vojske, jer mu je to zadatak, on drugog zadatka nema, on niti ore, niti kopa. Ako imamo tog neprijatelja, koji nam je otvoren, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an i Kerimu, znači moramo da ga se pripazimo. Jer inače, ako ne obratimo pažnju na njegove metode, i ako ne budemo znali na koji način se obraniti od njega, pobjedit će. وَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُ مِنْ قُوَّةٍ. Kaže Allah, pripremite protiv njih koliko god možete od kuveta, od snage. Allah ga naziva neprijatelj. Što znači da trebamo da se dobro naoružamo kako bi se borili protiv šeitana. Jer pogledajte, braćo, imamo jednu situaciju da bračna zajednica, da brat musliman i sestra muslimanka vjeruju Allaha jednoga jedinog, klanjaju se 5 vakata namaza okrećujući se prema kibli, čitaju Kur'an i Kerim, dođe bezazlena situacija u njihovom životu. Problem na koji bi se mi sada svi nasmijali da ga spomenemo. Ali on ne priča i danima zbog toga. Pa čak šta više, dolazi do te mjere problem da hoće da se razvedu. I koliko je brakova u zadnje vrijeme, i o tome imamo znanja, koliko je brakova puklo, koliko je došlo do rastava brač jedne zajednice gdje se tu izrodila i djeca i već kreću putem islama i odjednom više ne ide. Zar mislite da šeitan u tome nema udjela? Pa zar mu nije glavni posao da rastavlja muža od žene? Zar iblis, kao što je došlo u hadisu, kada dolaze mu njegovi šeitani, džini, da mu polažu račun, da mu se hvale šta su sve učinili od fesada na zemlji, pa kaže ovaj, ja sam ga natjerao da radi to i to, da učini zinalog. Kaže, ništa nisi napravio, ide. Kaže ovaj drugi, dođe i kaže, ja sam ga natjerao da ubije drugog čovjeka. Kaže, nisi niti ništa uradio. Dođe treći i kaže, ja sam rastavio muža od žene. Kaže, ti, pa ga stavi sa svoje desne strane. Ha? Zar ovo nije stvarnost? Znači, da on ima udjela u našim životima, da je on tu, prisutan, moramo vratiti pažnju na tu opciju. Moramo biti spremni, moramo biti budni. A često zaboravljamo za taj moment. I onda kada dođe do problema ili kada se problemi dese i valovi, tsunamija već navru, ne možeš da ih zaustaviš, e onda kažeš, e proklet bio. Kasno. Kasno, brate muslimane. Jer ti želiš da riješiš problem, a poplava već prolazi kroz što nisi zagradio, lijepi moj. Što se nisi pripremio za tu poplavu prije nego što dođe do tvoje kuće.
Zbog toga, inšallah, želim da progovorim sa vama o ovoj temi i da nastavimo zajedno, da dijelimo kuranske ajete, kako bi uzeli pouku na koji način da se odbranimo šeitana. Allah iz svoje pravde i ljubavi prema svojim robovima ostavlja opciju. Jeste, šeitan će dolaziti i tu je, i stanove sve se i došaptava i radi i 24 sata ima svoju konjicu inna ibadi lejse leke alejhim sultan, kaže Allah, ali moji robovi iskreni, nećeš imati nad njima nikakvog sultana, ništa im moći nećeš. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja svojim robovima izlaz, ostavlja cijelome čovečanstvu izlaz na koji način da se spase od onoga koji ne voli ljudski rod. Voli li nevjernik? A ne voli. On želi da oni ostane u nevjerstvu, pa da na kraju zna on je ubijeđen u to, da će ući u džehennem ako ostane u nevjernici. I on ih podržava na tome ne zato što ih voli, tako mi Allah, nego zato što ih mrzi. Jer smatra da je Adem i njegovo stvaranje, Adem a.s., krivo zbog toga što je on udaljen od Allahove milosti. I što je proklet. I što je izašao iz džehennema. Zbog toga ne može nikako ljudsku. I neće nikad moći. Nikada nećeš moći šeitana na govor da te voli. Znaj da ti je on otvoren neprijatelj i da će čak doći na samrtnoj postelji u obliku tebi najmilijih ljudi, tvojih roditelja. I da će ti jedan govoriti primi kršćanstvo, a drugi primi židovstvo. Samo da ostaviš islam. Tako je došlo u sunnetu. Zapamtite ovaj redoslijed. Šeitan šta prvo radi? Prvo kreće od onoga najvećeg. Pokušava da te ostavi u nevjerstvu ili da te ne do Allah učini nevjernikom. I onda ti stalno vesvese, stalno ti šubhe ubacuje, ko je stvorio ovo? Kaže Allah. A ovo, a ko je Allah stvorio? Hoće ti šeitan. Dođe ti sa šubhom, koji je Allah stvorio? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada vam to dođete, proučite, utičite se Allahu od prokletoga šeitana, recite amantu billahi wa rusuli. Vjerujemo Allahu i poslanike. Jer mi, braćo, nismo kadar. Nemamo tu umnu mogućnost da shvatimo Allahu vječnost. Allah je prvi, prije njega ništa nije bilo. Allah je posljednji i poslije njega ništa neće biti. Kako ćemo to shvatiti? Ne možemo to shvatiti. Jer je naš um ograničen na prolazni svijet. Imamo svoj početak, svoj kraj. I ono sve što vidimo oko sebe ima svoj početak, svoj kraj. Ne razumijemo ahiret. Ne razumijemo berzah. Ne razumijemo onaj svijet. I ja često kada govorim o ovoj temi donesem jedan lahak primjer kako bi ljudima to predstavio. Da razumiju kako mi ne možemo to razumjeti. Uzmeš igračku, lutku, kojom se igraju djeca, koja radi na baterije. I Allah dadne ti mogućnost da sa njom razgovaraš. A ona ima svoj svijet baterija. Ona je u tom svijetu, ona je igračka. I ti je pitaš da li može na ovome svijetu išta da funkcioniše bez baterija. Kaže ona ne. Jer ti njom čim izvadiš bateriju, ona stane. Čim joj staviš bateriju, uključiš i ona pjeva, ajde radi. Njen um, njena granica uma je baterija. Ona ne zna da ima neko što se najede zelene trave i na samelje pšenice, napravi hljeb i na osnovu toga živi i napije se vode. Ti dad njoj hljeba i vode, ona neće raditi. Njoj moraš kupiti baterije. I to je njen velike mevlevuhum miralajim. To je njena granica znanja. Naša granica znanja je prolaznost. Allah subhanahu wa ta'ala nije prolazan i nije u našim granicama zakona. Allah subhanahu wa ta'ala je apsolutni tvorac, stvoritelj. Allah te baraka wa ta'ala prvi za njim. Zatim, braćo, ako ne može da te ostavi u nevjerstvu, traži od tebe i stalno ti vesvese šalje i došaptava ti da učiniš širk Allahu te baraka wa ta'ala.
da pored što kažeš Allahu Ekber, da doviš nekome drugom i tražiš od nekoga pomoć mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I uspijevaju kroz generacije da to napravi. Prvi širk se učinio u doba Nuha i salatu wasalam, gdje su ljudi napravili kipove posjećajući se na dobre ljude koji su živjeli u tom dobu, muslimane. Generacijama su zaboravili cilj gradnje tih kipova i klesanje njihovih likova. Došla su onda generacije koje su počele da te kipove obožavaju. I desi se najveći grijeh čovečanstvu koji se naziva širkom. Ako vas ne može na to da navrati, onda vas stalno poziva da činite novotarije. Kaže, vi stalno govorite o novotarijama, nije tako mi Allah. Ali novotarija ima svoje mjesto u islamu. Sve što nije od islama, svaki ibadet koji nije propisan din islamom, ne može se uvesti da bude, ne možeš, nisi ti onaj koji uvodiš šerijat. Nisam ja kadar da uvedem nešto novo u vjeru. Nije mi to dato, na meni je da slijedim i to mi je čast. I ja sam zbog toga ponosan da slijedim najbolje Allahovo stvorenje. Zar to nije čast, braćo moja? Pa to je ponos. To je ponos, to je ljepota. To su bašte, kao što Imam Nevevi nazvao svoju knjigu u Rijadu Salihin. Bašte pravovjerni, gdje su skupljeni hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, o kojima govori o lijepim čudima, o ibadetima, o noćnom namazu, o učenju Kur'ana, o vrijednosti zikra. To je ljepota islama. Šeitan želi da te izvede iz tih prelijepih sunnetskih bašti u bašte koje su opustošene. U novotarije gdje ćeš sijati po čitav dan, a ništa požeti nećeš. Jer Allah neće dati da tu radi. Ako to ne mogne, braćo, onda će pokušavati da, ako si pravovjeran i slijediš sunnet, da te nagovori da radiš kebair, velike grijehe. Da činiš velike grijehe Allahu te baraka wa ta'ala. To će da pokuša. Da te navede na kamatu, da te navede na zinalog, da te navede na razne grijehe, i on će na tome da stalno radi. Jer on vidi u tebi da te ne može pridobiti u nevjerstvu, niti u širku, niti u novotarijama. Tu si stabilan, imaš jak štit, ali će tu da pokuša. I nemojte misliti da neće. Zato ostavite se hodovati šeitanu. Ona te tebi je ohutovati šeitan. Nemojte slijediti šeitanove stope. Nije džaba rečeno u Kur'an Kerim. Nemojte njega slijediti, nemojte njegove stope. Čim prvu stopu zagaziš, belaj, napast ćete na desetoj. Jer ti si napravio grešku kada si učinio prvi korak. A onaj deseti ti već nisi pitan za to. Ti ćeš to morati da napraviš. Ako tu ne uspije, onda se igra s tobom lijevo i desno da radiš male grije. Pa te onda voza, pa ti nudi na kakve opcije rahmeta. Hajde, bola, kakvih ima, ja sam dobar. Veli, kakvih ima na pijaci? Alhamdulillah. Nema kakvih ima na pijaci. Wasari'u ila maghfiratim rabbikum. Natičite se, požurite. Kao oprostu gospodara vašeg, sa čime, sa malim grijesima. Nije tako mi Allaha sa dobrim djelima. Ljudi su to pogrešno shvatili. Allahova milost je veća od mojih grija. Jeste, nisi pogriješio. Ali lake birate ma, ali istighfara wala sagirate ma, tikrar. Nema velikog grija ako se čovjek iskreno pokaje. Ali nema ni maloga grija ako se stalno čini. Jer mali grija ako se stalno čini postaje veliki grija. Šta je jedno brdo? Šta je jedna planina? Osim milijarde, bilioni, bezbroj trunkica prašine. Pa onda nastane brdo od tih traški, od tih grumenica mali, koje su beznačajne, pa ti ne samo da ne možeš to brdo da pomjeriš, kada bi se dunjaluk čitav, svi ljudi sakupili da ga pomjere, jedan centimetar ne bi mogli. Tako i mali grijes. Doći će mali grijes i sakupljen na jedno mjesto na sudnjem, onda nećeš možda ih pomjeriš. Nećeš možda ih pometiš pa da ih staviš po tepih. Zato nemoj se zavaravati, brata muslimana.
Ako te i tu ne uspije, mašallah, abid, danju posti, noću klanja. Mushaf ne ispušta, ali ne može od njega nijedan musliman živ da ostane. Pobi redom. Jeste, braću. Ne može osjetiti čovjek slast imana ako mrzi braću muslimana. Ne može reći za sebe neko da voli Allaha, a prezire one koji se Allahu klanjaju. Koliko je puta poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovode čovjeka, kaže ovaj munafik, osjeci mu glavu, kaže utrukuhu fa innehu yusalli. Pustite ga klanja. Pustite ga klanja, čovjek dolazi u džamiju. Naš je. Braćo moja, očistimo svoja srca od raznih predrasuda. Smilujmo se jedni drugima. Men la jerham, la jurham, kaže najbolji Allah rob Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ko nije milostiv Allaha, mi nećemo se niko smilovati. Ko nije milostiv prema drugim ljudima, Allah mu se neće smilovati. Irhamu men fil ard, irhamukum men fis sama. Smilujte se onima koji su na zemlji. Kome? Najboljim abidima, ulemi. Ma nije i onom griješniku, smiluj mu se, gledaj ga s očima rahmeta. Popravi mu njegove stanje, dadni mu ruku. Nek se uspravimo, ako je pao. Smilujte se onima koji su na zemlji. Smilovat će vas onaj koji je na nebesima. Za svakoga čovjeka šeitan ima posebnu metodu. Međutim, postoje osnovne smjernice na koji način da se musliman sačuva od šeitana prokletog. Braćo moja, prva stvar, da bi musliman imao jak štit i pomoć od Allaha da se sačuva šeitanski vesvesi i da bude priseban, ono što smo malo prije govorili, da bude budan, jeste da bude bogobojazan. Da se boji Allaha te barke. Da osjeti slast imana. Eno kaže, desno prođe, jedna pogledaj. Kaže. Da uživaš u imanu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina taqav idha massahum ta'ifu mine shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Oni koji se boje Allaha kada šeitan dođe, mami ga na grije. Odi ovam, odi ovam. Kaže, oni se sjeti. Fa idha hum mubsirun. I onda skontaju njegovu vesvesu, kažu, goni se. Taj tevkir i taj ibtisar, to progledavanje i podsjećanje na Allaha prilikom šeitanskog došaptavanja, tu osobinu imaju bogobojazni, jer Allah je spominio u Kur'anu Kerim. Budi bogobojazan, jednako je, bit ćeš sačuvan od ovih vesvesa. Moćeš da ih pročitaš. Imaćeš basiru od Allaha, tebareke ve ta'ala. Bićeš oštruman. Također, druga osobina i drugi lijek protiv šeitana je ihlas, iskrenost. Illa ibadak minhum al-mukhlasin. Kada Allah subhanahu wa ta'ala spominje šeitanu na koga će možda djeluje i koga će možda zavede, onda otvara jednu skupinu i kaže, ne, ne, ne. Ova skupina, sad što ću spomenuti, na njima nećeš imati nikakve vlasti i nećeš možda i da zavedeš. Illa ibadak minhum al-mukhlasin, kaže šeitan, on priznaje Allah, kaže, ja neću moći tvoje iskrene robove da zavede. On zna unaprijed. Pokušavat će, ali zna on da nema šanse tu. Tako da je pored takvaluka ihlas, iskrenost prema Allahu. Svaki put da se tešimo, svaki malo radiš jedno djelo duže vrijeme. Čekaj, zastani malo. Što ja ovo radim? Jednostavno, Allah radi. Nagovori svoje srce da prizna ihlas, iskrenost prema Allahu. Ništa, ništa lakše. Što radim ove sunnete? Što pijem iz čaše tri puta? Što nam je? Što čučnijem? Što ovo, što ono? Allah radi. To je definicija ihlasa. Ništa lakše. Također oslonac na Allaha te baraka wa ta'ala. Ome je tevakkala na Allahi, fahuva hasbu. Ko se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. Allahu moj, pomozi me protiv šeitana. A'udhu bika min hamazati šajatini, wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah u Kur'anu spominje dobu
Kako da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala? Allahu moj, utičem ti se od prilaska šeitanovog, od njegovih došaptava, njegovog dodira. وَاَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ I Allahu moj, utičem ti se da budu blizu mene ikako. Uputiš Allahu dobu, osjetiš vesvesu, osjetiš da ti je teško, da te nagovara na grijeh. Ja Rab, pomozi me. Allahu moj, olakšaj mi da se, da ga pobjedim. Allahu moj, olakšaj mi da mu se oduprem. Allahu moj, uništi njegove vesvese. To je Allah. Fe ni'mel maula, o ni'mel nasir. Divan je Allah zaštitnik i pomagač. I zikr braću. Allah mi. Udhkuru Allah kathira la'allakum tuflihun. Puno Allaha spominjite da biste bili od onih koji su spašeni. Nemoj, brate muslimano, zaboraviti jutarnji večernji zikr. Nemoj, sestro muslimanko, zaboraviti jutarnji večernji zikr. Nemoj zaboraviti la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika la, lahul mulku. وله الحمد وهو على كل شيء قدير. نمو إذا قررت سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كاج الله وصني صلى الله عليه وسلم ذي ريج الله كان يذكر كيش كان ميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. إنه يدوش نيكو سبولهم ديالهم نسود نمودانو osim onaj koji kaže više. Ti kažeš stotinu puta, nema niko bolje od tebe. A došao drugi rob, Allahu kaže, ja sam rekao, Allahu moj, 200 puta, ti si bolji. Zikrimo, braću. Jer zikrom i spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala udaljavamo šeitana od sebe i činimo oko sebe jedan jak štit. Kako ne bi mogao da nam prilazi, kako ne bi mogao da nam u snu ružne snove donosi. Zikrimo i spominjimo Allaha subhanahu wa ta'ala prije spavanja, nakon buđenja, nakon izlaska iz kući. Učimo to, uzmimo pismo muslim, knjižica koja u sebi ima nekoliko grama, unutrašnji džep svoje jakne, gdje god da pođeš, nek ti bude priručnik, nek bude uz tebe. Za dva mjeseca garantujem ti većinu dova ćeš znat na pamet, bez da se nešto posebno trudiš. Povedimo računa o sebi. Inne šeitane lakum aduun, fattahiduhu aduha. Zaista je šeitan vaš neprijatelj, pa ga kao takvog smatrajte. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od prokletog šeitana, od njegovih došaptavanja, da nam omili iman u našim srcima, da ukrasi naša srca din islamom, imanom i da nam olakša da nam posljednje riječi prije odlaska sa ovoga svijeta budu la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, aqulu qawli hada, wa astaghfirullah li wa lakum. ولجميع المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.